ministre, rad pripadnika rečne flotile na sklapanju pontonskog mosta je u završnoj fazi. Poštovani komandant rečne flotile kapetan boja broda Andrej Andrić. Voljno! Isto most je nosivosti 20 tona, može da preko da moguće prelazak vozila do te nosivosti i obično je namenjen za kretanje pešaka u toku letnje sezone. U potpunosti je most bezbedan, obezbeđen je i sa levog i sa desne strane i može u potpuno da odgovara zahtjevima koji su pred nas postavljeni. Pantelić kapetan, način rukovodnog policije u rečnih kola. Uvijek dožu rukovodnog policije. Prezlada se javnoši poriče fregata Spasić. Imamo šator sa potrebnim sredstvom održavanja mosta i to je ambijent u kojem će mi biti do 1. septembra dok se angažujemo na mosta. Evo, izvolite, imamo.